الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Mi ćemo, braćo, nastaviti našu ime. Braćo, onaj koji dobro poznaje anatomiju čovječijeg tijela i kada iščitava Kur'an, doktori, stručnjaci ili ostali koji su, biva fascinirani. Između ostaloga, kada Allah subhanahu wa ta'ala opisuje kažnjavanje stanovnika džehennema u džehennemu, spominje također dijelove ljudskoga tijela, koja će najviše subhanahu wa ta'ala da, i na kojima će najviše kazna da bude ispoljena. I kada stručnjaci ove oblasti i ostali koji poznaju nešto o tome, vide o čemu se radi, bivaju impresionirani. Namećemo malo, samo malo primjera u uvodu, pa ćemo se malo jedno više da dohvatimo. Kaže subhanahu wa ta'ala, i ovo, brate, sad pažnju malo. وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ اعناق الذين كفروا. Ovo govori, znači, o kažnjavanju nevjernika u džehennemu. Kažu uzvišeni, i mi ćemo njima napraviti na njihovim vratovima okove. Zašto na vratu? Okovi na vratu. Vi znate da insan voli da se ukrašava. Pogotovo žene. I najčešće ili nosi to na rukama halke, ili nosi to na vratu, ili prstenje. Vrat, vi znate dobro da između ostaloga kroz vrat prolaze arterije, jel tako? Ili vene, ili krvni sudovi su jako rasprostrani na tom području. I udaranje u vrat ili slično tome biva bolno, biva bolno. Allah subhanahu wa ta'ala kada opisuje ovo stanje, posjeća vas odmah na šta? Na robovlasništvo. Vi znate, braćo, da sve sadašnje centralne sile su zloupotrebljavale, ovako ću da kažem, slobodne ljude. Ali nisu, kako je došlo u islamu, da moraš prema njemu da postupaš kao prema sebi, da ga nahrani kad sebe nahraniš i da mu dadneš mogućnost da se otkupi ili da ga zbog određenog grijeha oslobodiš. Allah Đelešanu je propisao šarijat, braćo moja draga, za svaki otkup da moraš prvo šta, da se sa robom oslobodiš i da tog grijeha se kloniš, odnosno riješiš. Oslobađanjem roba. Odeš, kupiš ga, oslobodiš, ti si čist od grijeha. Dao je mogućnost također da onaj koji može da radi, da sklopije sa gazdom ugovor, da radom svojim na drugome mjestu njemu isplati ono koliko on traži za njeg, da se otkupi sam. Doći u privišim ili sistemima, nije bilo tako. Proće vam kroz glave slike sigurno ljudi u kolonu postavljeni vezanim za vratove u lancima, okovani okovima oko vrata i vezanim. I kolone se ukrcavaju na brodove, zatim se prodaju na trgovima današnjih velesila. Allah Đelešanu kaže da će na sudnjem danu na takav način također da veže i okiva one koji su šta? Vjernici ili nevjernici? Nevjernici.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. Na drugom mjestu kaže Allah Đelešanuhu, bit će okovani u te okove i u lance, yushabun, i bit će vučeni. Prizori, braćo, prizori. Kad insan razmišlja o takvim scenama koje će se događati, ne možeš da vjeruješ. Ali od kome govori sve ovo? Sve govori o onima koji su u Allaha uzvišenog nevjernici bili. Na drugom mjestu kaže uzvišeni innal ladine keferu bi ayatina saufa nuslihim nara. Ovi koji su učili arapski jezik sad će malo da se podsjeti. Oni kaže koji su nevjernici od židova i kršćana i od onih koji su ko bila muslimani bili. Sa ličnom kartom. A sa srcem nevjerniku Allaha. Inne ladine keferu bi ajatina, oni koji su poricali nevjernici bili u naše ajete, u Kur'an. Ja? Koliko imate muslimana? Ne vjeruju Allahu u knjigu. Osunete Allahu poslanika, ali je sratu sam, nosi mi to ispred očiju. Sad je popularno, braćo, da se po novinama u na bosanskom ovome jeziku vicevi o poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, pričaju. Dobili krila. Dobili što kažu krila. Zašto? Jer ne smiješ da pisneš. Ako pisneš, ti si terorista. Za tebe ćemo sklopiti posebne zakone. Molim lijepo. Sloboda izražavanja i pisanja mora da bude. A sloboda vjernicima ne smije da bude. Inna ladine keferu bi ajatina seufe nuslihim nara. Seufe, šta znači ovaj glagol? A? Budućnost? Bliža budućnost, jel tako ili dalja budućnost? Ja dala. Bliža? Lepe. Dalja budućnost. Nije rekao uzvišen nuslihim nara, bacit ću ih odmah u vatru. Ili se nuslihim nara, bacit ću ih u vatru nakon određenog kratkog vremena. Nego kaže seufe nuslihim. A, uživa. Piši, govori, laji. Ali će doći vrijeme kada ćeš biti bačen u džehenemsku vatru. Pogledajte, vi kad malo pogledate šta rade najveći zulumčari danas na svijetu, koliko muslimanske krvi proliju, koliko nevinih žena siluju. Podatak vam. Vi znate dobro, u Bosni i Hercegovini tokom rata je silovano 40.000 muslimanki, bošnjakina, kako god hoćete. Hajde, kako kaže Nezina jučerašnjoj hudbi u Oštamparoj. 40.000. Ja sam malo računao, to znači 26 muslimanki svaki dan. Da? 26 muslimanki svaki dan silovano bilo za 4 godine. Ubijeno, kaže, 200.000 Bošnjaka. Podatak, opet iz njegove hudbe. I to je bilo na našoj hudbi, ovdje u Mauči. Efendija je pročitao, koji je bio gore. Spomenuo 200.000 muslimana ubijeni. Dnevno, koliko to dođe? Dnevno, svaki dan. 60, 80. Ne, više. Ha? Hajde, začunaj, nek nekada začunaj, nek minjavi. Dnevno, svaki dan. Malo prije se rekao 4, 6. 26. 26. 40. 130. 130. Hajde, bude. Eto, 130. 130, eto, ne bude, nek bude 100. Nek bude 50. Svaki dan ubijano. Muslimana u ovoj zemlji, Bosni. Svaki dan. Oni nisu teroristi. Mi koji smo žrtve bili, mi smo, eto sada što smo, ko biva se prihvatili islam, mi smo teroristi, mora ti psovati poslanika, ne smiješ pisnuti. Allah ti mora psovati, ne smiješ. Allah u knjigu ne smiješ. Seufenu slim nara, doće dan kad će biti bačen u džehennemsku vatru.
Ja samo to jok. Kulema noviđet. Džuluduhum. Bedelnahum. Džuluden. Kaže, kad godim njihova koža noviđet. Ovdje ovo dolazi, braćo moja draga. Kaže se, kulema noviđet džuluduhum. Kad godim njihove kože od vatre stradaju toliko da im je prešao rok, više nema ništa odjehan. Bedelnahum džuluden. Mi ćemo obnoviti sa dugom kožom. Lije duku nadab. A, evo zašto. Da kaže što više Allahu patnju osjeti. A. Zašto Allah ovdje govori o koži? Koža. Evo je koža. Mi smo jednom spomenuli. Zato što je koža šta? Prvo najveći ljudski, što bi se moglo reći. Organ. Pogledajte kolika je. Druga stvar, zato što se u koži nalaze čula dodira, čula i čula bola. Koža dodine te neko osjetiš. Ako je grub osjetiš, ako je nježan osjetiš. I ali ako se oštineš osjetiš. Ako te nešto ubode osjetiš. Zamisli kad ta koža bude toliko izharapljena da je dotrajala skroz. Ali Allah je opet obrano. Lije duku na zam da što više Allahu kaznu šta? Probaju, kaže Allah. Dupa, probaj. Uživa. Između ostalih tih dijelova kaže subhanahu wa ta'ala govoreći o licu prije nego što insan dospije u džehennem, prije nego što dospije u džehennem. Fa kejfe iza tevaffethumul melaiketu yadribune vujuhahum adbarahum. Kako će im, kaže, tek da bude? Ovdje govori onima koji su se priklonili nevjernicima i poslušali ih u onome što je. Ne bi trebalo da se posluša. Poslušao s njima, da li? Kaže, kako će im da bude kada ih budu meleki usmrćivali? فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ kad ih budu meleki usmrćivali, يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَدْبَارَهُمْ i kad ih budu po licima i njihovim stražnjim dijelima tijela udarali. Vidite to, braćo, to se ne vidi. Insan koji je kako ne treba i kod Allaha dželešanu milosti nema i koji je za džehennemske vatre, meleki kad ga usmrćuju, udaraju ga. Udaraju ga. Ovo je govor Allaha, braćo, nije moj. Gdje ga udaraju? Udaraju njegovo lice i udaraju ga po njegovim leđima. Pitajte, braćo, one koji gasule. Pitajte one koji gasule. Od vjernika dobri. Ovaj brat koji je bio, on dobro možda to znade. Od onih koji su bili kako ne treba, naći da su njihova lica nakon smrti pocrnila. I leđa njihova također pocrnila. Ko da je neko udarao ih? A umro prirodnom smrću. Vjerujte mi da sam ja imao priliku to da vidim. Ko da je neko udaro insana? Po leđima. Nakon smrtnog časa. Ajna. Allah Đelešanu govori, meleki udaraju u lice. Zašto u lice, braćo? A? Zašto u lice? Kaže Allah Đelešanu, يَوْمَ تَبْجَدُ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُ وُجُوهٌ dan to je, koji dan? Sudnji dan, opet prije ulaska u džehennem. Kada će lica nekada budu crna, a neka će da budu bijela, kažela. Crna i bijela. فَأَمَّا الَّذِينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ a što se tiče, kaže onih čija su lica crna, أَكَفَرْتُمْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ zar ste postali nevjernici nakon što mi je Allah u srce dao ima? Zadukul azabim akuntum takfurum. E sad probajte i budite kažnjavani sa azabom zbog onoga što ste vi postali nevjernici. Kažu ovdje islamski učenjaci, ovdje se radi o dva vrsta kufra ili nevjerstva. Jedan,
nakon imana, kad si bio vjernik, postao si nevjernik, pa si završio u džehennemu. Drugi kažu, ne, ovo je onda kada šta? Elestu bi rabbikum, kad je rekao gospoda nebesa i zemlje, kad izvadio čitavo Ademov potomstvo i kad je rekao, kako kažu u svojoj knjizi, zar ja nisam vaš gospodar? Šta su rekli? Bela šehidna jesi, mi to potvrđujemo. Ali su nakon toga postali šta opet odmetnici od Allah vjeri. Pa će biti šta na sudnjem danu? Njihova lica crna, zašto? Zato što ste postali nevjernici nakon što ste u mene povjerovali. Ovaj sad daje. Morat ćemo ga malo više obraditi. Jeume tuqallabu wujuhuhum fi nar. E sad govori o ulasku u vatru. Kaže i dan i na dan kada se, kaže, njihova lica budu okretala u džehennemskoj vatri. Okretala i prevrtala. Vi znate kad pečete ražan, okreće li se? Vi ste stručnjaci. Aha, prevrće se. Prevrće se u vatri dunjalučku. Jer se ispeče, Mirco. Ispeče se. Cvrči. Izlazi sok iz njega. Aha. Allah kaže da će na onome, na sudnjem dalostu, kad se uđe u džahennem, njihova lica šta? Teqallubu wujuhum finna. Da će njihova lica se prevrtati i okretati u džahennemskoj vatri, da se prži. A mi smo govorili o tome da će tada kutnjak ili ošnjak nevjernika biti poput kojeg brda. Brda u hrtu, kako došlo li baviti. Okrećat će se njihova lica gdje? U džehennemskoj vatri. Jakulune, ja lejtena ata'ana Allahe wa ata'ana Resula. Ta će govoriti da smo, kaže, kakve sreće se pokorili tada na dunjaluku Allahu i kome? Njegovom poslaniku, sad se mi smijavaju i sad njim psuju ga, vrijeđaju. Da smo bogdovi, da smo kakve sreće dok smo bili na dunjaluku, šta? Pokorili se Allahu i njegovom, i poslušni bili Allahu, njegovom poslaniku. Allahu je knjizi i sunnetu Allahom poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kalu Rabbena, o kalu Rabbena, inna ata'ana sadetena wa kubera'ana fa adalluna sabila. Al kaže gospodaru, mi smo se, kaže, pokorili, poslušni bili i slijedili smo naše prvake, gospodu, naše velikane, sadetena wa kubera'ana, sadetena gospoda, plemstvo, kubera'ana, vodiči naši, vođe, od dvojnih redova pa ostali je. Pokorni smo njima bili. Fa adalluna sabila, pa su nas na stramputicu i u zabludu odveli. Oni sad se pravdaju Allahu za svoje stanje i kažu, mi nismo mi to htjeli. Oni su, mi smo bili njima pokorni, oni su nas, što bi rekli, na tanak led nas naveli, pričali nam lijepo, obećali nam dosta, gor nam lijepe stvari, ovi što imaju brade, to je sve. Za liferovat, vi ste kako treba i mi smo povjerovali. Ko bude klanjao peticu, nazadovat će. Ko bude vjernik, nije civilizovan i ostalo. I mi smo poslušali. Fadalune se bila, pa su nas u zamlu, tek sad vidimo odveli. Jer su na dunjaluku to bili čelavi, slijepi bili. Nisu htjeli da vide to. E sad dolazi. Rabbena atihim bi'afejni minar adab. Gospodaru, kaže naš, daj njima sad dvostruku kaznu. Da? Dvostruku kaznu. Nemoj da budu u istoj kazni koji mi. Oni su bili naši predvodnici. Mi se samo njima pokorili. Njima daj dvostruku kaznu. Nek više pate od nas. Wala'nuhum la'nen kebira. I kaže, prokleti ih najvećim i velikim prokletstvom. Sjećate se, braćo, prošli put smo spomenuli jedan ajet. Sarabiluhum min
kaltirana. Njihova odjeća, njihove košlje će biti od kaltirana i mi smo ga pojasnili. Jedni kažu smola ili katra, jedni kažu šta je nuhas, odnosno baka. Njihova odjeća koja će im sezati do vrata. وَتَقْشَ وُجُوهَهُمُ النَّارِ. Ali će, kaže, njihova lica vatra da prekrije. Govorimo o licu. Govorimo o licu. Kažnjavanju samoga lica. I zašto lice? Braćo, vi znate kada insan se potuče sa nekijem. Džega, gdje hoćeš da ga udariš? U nogu? Ili tražiš mu da ga udariš u lice? Zašto lice, braćo? Osjeti više bol. Ili su smještani određeni centri? Ha? Ha? Evo, imamo stručnjake za to, za karate. Malo ga protreseš, odmah pada dole. Je li tako ili na pravo mjesto? Jedna stvar. Druga stvar, imaš jedan osjećaj, ako ne budem ga mogao smaknuti tako, pa makar da ga malo krvači, da on biljeg ostane na licu, da me se sjeća, da mu njegovu ljepotu malo nakazim. Jer to ti je vidni dio tvoga tijela. Sve moraš da pokriješ. Moraš pokriti čak i šake. Moraš pokriti čak i sve. Ali lice ostane ti vidno. Pa da biljeg ti bude, ako te ne mogu pobijediti, mogu te makar malkice da ti ostane ožiljak. Da bude vidan. Kad odeš da prosiš ženu, ili tako je u šarijatu, gdje se gleda? A? Može biti čitava pokrivena. Ali svi gledaju lice. Može se sva otkrit, a da ima vreću na glavi, niko je riječ o ženi. Ako kaže jedno šehova, kaže, nikada nije zapamćeno od istorije od, u islamu, da je neko kaže, otišao da se ženi, a ne gleda, kaže, ženi lica. Ako je otišao da je gleda. Da kaže, otkrij mi sve, a pokrij mi lice. Niko je, kaže, ne bi oženio. Zbog čega? Ne znaš kako je lice. Ne znaš, ima oči. Ne bi niko ženio. Tamam da je, a niko ne bi oženio. Lice ima svoje specifičnosti. Svoje čari. Zato se kaže, između ostaloga, šta to lice će da bude na sudnjem danu kod onih koji su bili nevjernicu Allaha Đelešanjova poslanika, bit će izloženo žestokoj patnji, žestokoj kazni, žestokoj vatri. Rekli smo prošli puta da će govoriti ahidna ila eđelin karib. Vrati nas samo malo. Samo malo. Na dunjalu. Nuđim da vetak. Vane tebi ja rusul. Da ti se odazovemo i da slijedimo tvoje poslanike. Oni će govoriti isto kao što sam naveli. Ja lejtena ata'ana Allahe wa ata'ana rasula. Da smo, kaže, kakve sreće se odazvali Allahu i njegovom poslaniku kad smo bili pozivani. A mi smo njih zivili teroristima kad su nas pozivali. Ovo je brać poziv. Ovo braće je poziv. Ne daju nam da pozivamo u džamiji. Ne daju. Na javnim mjestima moramo dozvolu da tražimo. Ovo je poziv. Ko sad zove, alhamdulillah, ko bude smatrao da je ovo zabuda i da ima bolje u kafani, kaja će se jednoga dana. Braćo, nemojte misliti da, što se kaže, buđeš u vatru i gotovo je. Ili insan odi u džehennem, kazna i gotovo je. Nego postoji povećanje, povećanje kazne, stalno. Stalno povećanje kazne. Inna levine keferu wa sadu an sabili Allahi, zidnahum azaben fauqan al azab. Bima kanu jufsidun. Kaže, oni koji su bili, ili koji oni koji su nevjernici, ha? Osadu an sabili la, i koji odvraćaju, paste od Allahovog puta. A? Odvraćaju od Allahovog puta. Nemoj, to je zabuda. To je strahputica, gdje ćeš tamo. Odvraćaju. Tako mi Allaha znam za jednog od učenjaka, Vahid Abdusselam Bali, koji kaže, oni koji odvraćaju od učenih ljudi, oni koji odvraćaju od učenih ljudi, oni koji pozivaju Allahu daje, kaže, to su oni, kaže, koji odvraćaju od Allahovog puta. Ha? O,
to su oni koji odvraćaju od Allahovog puta. Zašto, braćo? Učenjaci su nasljednici vjerovjesnika. Do pojave poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema vjerovjesnici su dolazili nakon poslanika alejhi salatu vesselam, niti ima poslanika, niti ima vjerovjesnika. Ovaj umet je ostao bez dolaska vjerovjesnika, ali Allah dželešanu u ovom umetu ostavio učene ljude da pamte Allahu vjeru i da ljudima prenose. Zato je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Innal ulemae warathatul anbiya." Zaista su učenjaci nasljednici vjerovjesnika. I kaže onaj koji odvraća od učenog insana, odvraća ljude, odvraća na bilo koji način, da li pisanjem, da li govorom, jeste, kaže onaj koji odvodi od Allaha. A pogledajte sad kazne za onoga koji odvodi od Allaha. Inna ladine kafaru, oni koji su nevjernici, jesu nam se bili lahi, i kaže koji odvodi Allaha od džaršanu puta, zidnahum azaben, feukal azab, mi ćemo njima, kaže, kazne nad kaznem da povećajemo. Mučenje nad mučenjem. Zidnahum. Ne kaže, ostaje isto. Ili da se spusti malo. Zidnahum. Samo povećavati. Samo povećavati. Zašto? Bima kanu yufsidune. Zbog onoga fesada kojeg su na dunjaluku učinili. Čine smutnje i nerede na dunjaluku. Kogod čini na dunjaluku nakon što je Allah dželešanu uspostavio red i dođe neko da čini nered, on je mufsid. Bima kanu yufsidun, zbog onoga što su od fesada i nereda na dunjaluku činili. Šta su govorili? Kaže, onaj, la tufsidu fil ardi, kad im se kaže nemojte činiti fesada i smutnji na zemlji, nereda. Šta su govorili? Qalu innama nahnu muslihun. Mi smo, kaže oni, ona koji red i sistem uspostavljaju. Ko da nas to govori? A? Ko da nas to govori, braćo? Ko sve to govori? Vjernici su oni koji Allahov sistem i red želi na dunjalku da uspostavi. To je sistem i to je red, to je Allahov govor, njegov govor. Allah govor, njegov šerijat naziva da je to šta? Islahun. Potpuni spas i potpuni poredak. I oni koji ruše taj poredak, po Allahovom govoru jesu mufsidi, oni koji čine nered. A oni govore da su oni šta? Muslihi. Da oni uspostavljaju red. Jer je neudobila Allah nered uspostavio na zemlji sa svojim šerijatom. A oni koji su odvijenika povode za šarijetom, samo još više rovare. Zato mi moramo da ih malo dovedemo u sistematizaciju. Hakim u svome Mustadraku, mnogo je jedan od rivajeta, od haditha Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kada je od Abdullah ibn Mesuda ovo dolazi, maniš, ovo dolazi od Abdullah ibn Mesuda, ali ovo je se šta kaže, ovo nije osim šta, ima status refa, kao govor Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer Abdullah ibn Mesud ne može da ovome govori da nije to čuo Allah poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zašto? Zato ono što kad je citirao ovaj ajet, zidnahum azaben fevqal azab, bit će im kažnje samo nad kaznama da uvećajemo, kaže, bit će kažnjavani sa, ili bit će im dati akrebi. Šta su akrebi? Akrab. Kažu ovome akreb. Akreb. Škorpioni. Koji će imati zube, kaže, poput. Poput čega? Nahl. Palmi. Poput palmi. Duži ili duri poput palmi. Zub. Mimo onih kazni koji ima zidnahum. Adaben feukal adab. Imat ćeš kaznu, a dođe ti još jedna kazna. Dođe ti još jedna kazna. Nikad kraja nema. Nikad kraja nema. Ovo između ostalo, zidnam adaben feukal adab, između ostalo kaže islamski učenjac, ovo znači da u džehennemu postoje šta? Stepeni. Stepeni. Ono se kaže tome terek. U džennetu su šta? Deređe. A u džennetu derekat. Derekat. Ono što nešto što se spušta, silazi se. A u džennetu se šta? Penje. Zato se kaže deređe. Deređe prije se rekao za one skaline ili one drvene merdevine, zna se u Bosni se upotrebljava izraz da su to šta?
deređe, kada popeo se na prvu deređu. Deređe, odnosno stepenica. Zato kaže Allah Dželešan, pogledajte kako kaže. Innel munafiqine fi derkil esveli minan nar. Subhanallah ilazim. Zaista će, kaže, munafici da budu na najdonjem fiderki, najdonji derek. Najdonja ova što ima, što se spustila dole. Najdonji sloj. Džehemske vatre. Odnosno, dže najžešća i naj... najteža. Otkud munafici, a što nisu kafiri? Otkud da munafici budu izloženi najvećoj džehennemskoj kazni ili vatri? A ko su munafici? Munafici su oni koji kažu ja sam musliman, a u srcu je šta? Nevjernik u Allaha i njegovog poslanika, jer se smijava sa Allahom, njegovim poslanikom, izigrava se, ne vjeruje, negira i tako dalje. Džaba ti što si na karti, Muhammed. Ništa ti pomoć neće. Ako ne budeš i riječju i djelom i srcem to prihvatio, nema ti spasa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم